koja u svom tweetu kaže: gledajte, gledajte i saznajte ko vas predstavlja. Zaklinjite se u ovo i zovite drugosrbijancima one koji vas upozoravaju šta se događa. Slične sadržine i tweet Branislava Trifunovića. Diabolik, autentični. Ali Tačijev zet, čovjek prosječne inteligencije mora da selektuje što grđe degenerike da bi mogao da zablista. Sve je to jedna duševna bolnica. Najdrastičniji u svom tweetu bio je Srđan Dragojević. Vi smatrate da je Marko Đurić napravio štetu svojim degenericima, smejući se kao debilčina. Grešite. Ovo i da pustite praznoglavim glasačima svinjohunte, bit će im gotivno. Čovjek se ponaša kao jedna od nakaza iz realitija u koje blenu milioni. I za njih glasaju od svojih minimalaca. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić oglasio se nakon reakcija na društvenim mrežama povodom objavljivanja snimka. On u svom tweetu kaže: drago mi je da je danas postao viralan ovaj neemitovani deo intervjua sniman u Čaglavici u ponoć na Vidovdan 2015. godine, koji smo mi postavili na mreže, pa da i ja ovdje dam doprinos. Ni posle 3 godine nije mi manje smešan ovaj lapsus. Samo da nas bude više. Pozdrav hejterima.